Učesnici elite Anđelo Ranković i Anita Stanojlović privlače veliku pažnju svojim odnosom. A kako imaju veliki broj fanova, isto tako mnogi ljudi ne veruju u njihovu vezu, te misle da su zajedno samo zarad realitija i glavne priče u programu. Mnogi se pitaju kako njegova porodica gleda na odnos sa Anitom, pogotovo jer ni njegovu prvu javnu vezu sa pevačicom Teodorom Džehverović nisu podržavali. Nedavno su se pojavili navodi da manekenova majka ne podnosi dobru vezu sa Stanojlovićem i da je čak jednom prilikom završila u bolnici, a povodom toga sa zvaničnog Instagram profila stigla je jasna poruka, koja otkriva šta se dešava u porodičnoj kući aktuelnog takmičara realitija. Sve je u najboljem redu i niko se nije oglašavao, pisalo je na Anđelovom zvaničnom Instagram profilu. Da li to znači da oni podržavaju njegovu vezu sa Anitom, preostaje da vidimo u narednom periodu. Ovo je bilo njihovo prvo zvanično oglašavanje dok je Anđelo u realitiju.